izađe na put da traži znanje, Allah Dželešanuhu će mu olakšati put koji vodi ka džennetu. Ovo je Ikre. Dobrodošli. Assalamu alaikum, poštovani gledalci. Ja sam Ifet Aličković, a ovo je islamski televizijski kviz Ikre, kojeg organizuje Sandžak televizija pod pokroviteljstvom Mešihata islamske zajednice u Srbiji. Večeras sa nama nova tri takmičara. Tri hrabra takmičara koja se odvažila te se prijavila da učestvuju u ovom našem kvizu. Zamolit ću takmičara broj 1 da nam se predstavi. Assalamu alaikum vama i vašim gledalcima. Ja sam Izudin Demirović, lekar sam po zanimanju. Mašala. Ovdje sam se prijavio pre neki dan vezan za ovaj kviz. Video mi se program ovog kviza, a i svakako nagrada je velika, pa je velika zadovoljstvo biti deo ovog kviza vašeg. Mašala. A jer je svako jako u svemu, Absolutno. Jer s ovim projektom ćemo inšallah prezentirati na najljepši mogući način našu vjeru islam. Hvala vam lijepo, želim vam puno uspjeha u ovom takmičenju. Na poziciji broj 2 dolazi nam ko? Assalamu alaikum, ja sam Mirza Preljević, diplomirani ekonomist sam po zanimanju. Za kviz se također prijavio zbog, da kažem, nagrade koja je primamljiva i pozdravljam projekat koji je izuzetno dobro. Dobro, ovo vam je prvi put, pretpostavljam da učestvujete u nekom ovakvom kvizu ili? Ne, učestvovao sam u TV Slagalici 2018. godine. Znači, ovo nam je prvi takmičar sa iskustvom, prvo takmičar nisam ni pitao ili se takmičio negdje. Ja do sad nisam imao iskustva. Dobro. Nisam imao neki zapažen rezultat, ali eto, učestvovao sam. A dobro, je učestvovati, eto, da se probije jedan, taj let. I na poziciji broj 3 dolazi nam takmičar koji se zove kako? Ja sam Refik Osmanović, inače na prvom radu u Berlinu, već 32 godine. Ja video sam na Facebooku vašu reklamu, to mi je nekako me zagolicalo da probam sebe, da eto jednostavno da okusim. Mašala. Sinoć ste otud? Da, sinoć sam doputovao, malo kasnije, eto. Malo se odmori, danas da vidimo. Znači, sa svih strana nam pristižu takmičari, to mi je drago čuti. Želim zaista svima puno uspjeha u ovom kvizu, a sada da pogledamo koja su to pravila koja nas čekaju, tiču se ovoga kviza. Pravila kviza. U ovom kvizu učestvuju tri takmičara. Takmiče se u četiri igre. Nakon treće igre, takmičar sa najmanje poena ispada iz kviza. U finalnu četvrtu igru se takmiče samo dva takmičara. Drugoplasirani takmičar ispada iz daljeg takmičenja. Pobjednik ide u sljedeći krug. Dakle, čuli smo pravila. Na redu je prva igra koja se zove Pitalica, pa da vidimo o čemu se radi. Prva igra. Pitalica. Takmiče se tri takmičara. Svaki takmičar dobije po dva pitanja. Svako pitanje ima četiri ponuđena odgovora. Tačan odgovor donosi 10 poena. Netočan odgovor ne donosi kaznene poene. Vidjeli smo i pravila naše prve igre. Sve je jasno. Takmičari spremni. Pa da počnemo sa bismiletom. Prvo pitanje za našeg prvog takmičara glasi: šta je zaduženje Meleka Israfila? Da čuva džennet, da čuva džehennem, da puhne u sur, odnosno rok, ili da uzima duše? Moj odgovor je pod C. Pod C, da puhne u sur, odnosno rok. I to je tačan odgovor, prvi 10 poena za vas u ovoj prvoj igri. Dakle, sur je rok u kojeg će puhnuti Melek Israfil po Allahovoj voli. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: pogled meleka koji je zadužen za puhanje u rok usmjeren je prema aršu, bojeći se da mu ne bude naređeno puhanje u rok prije nego što trepne okom
kao da su mu oči svijetle zvijezde. Dobro, prvi poen je za vas. Ovo su, niste napomenuo, malo opuštajuća pitanja za ulazak u kviz, tako da očekujemo svi da tačno odgovore, što ne mora da znači uvijek da će da bude tako. Da vidimo drugo pitanje za našeg drugog takmičara, koje glasi: ko će biti, kako kaže Allah Dželešanuhu, na najnižim nivoima džehennema? Licemjeri, preljubnici, lašci ili prevaranti? Moj odgovor je pod A, licemjeri. Pod A, licemjeri. I to je tačan odgovor i za vas prvi 10 poena u današnjem kvizu. Kaže uzvišeni Allah Dželešanuhu: licemjeri će na samom dnu džehennema biti i ti im nećeš zaštitnika naći. En-Nisa 145. ajet. Dobro. Da vidimo i pitanje za našeg trećeg takmičara, a ono glasi: koji hidžetski, odnosno lunarni mjesec prethodi mjesecu Ramazanu? Muharram, Safar, Ređep ili Šaban? Odgovor je pod D, Šaban. Odgovor je pod D, Šaban. I naravno, ovo je tačan odgovor i za vas prvih 10 poena u ovoj našoj igri. Dobro, lijepo vam to ide sad za sad, samo nastavite tako. Dakle, islamski kalendar ili hidžetski ima također 12 mjeseci kao i ovaj po kojem mi računamo vrijeme. Muharrem, Safer, Rabiul Evvel, Rabiul Ahir, Džumad al-Ula, Džumad al-Uhra, Ređeb, Šaban, Ramazan, Ševal, Zulqade i Zulhidže. Idemo sa drugim krugom pitanja, drugo pitanje za našeg prvog takmičara, koje glasi: za koju suru je poslanik alejhi selam rekao da ima vrijednost trećinu Kur'ana? Fatihu, Ihlas, Jasin ili Bekare? Pod B. Dakle, Ihlas. I ovo je tačan odgovor, jer sura El-Ihlas je jedna od najvrijednijih i najbitnijih sura u Kur'anu. Ebu Sa'id el-Hudri radijallahu anhu prenosi da je jedan od ashaba čuo nekog čovjeka kako uči sura Kul huvallahu ahad i ponavlja je. Kada je osvanuo, otišao je kod Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i podcijenivši taj postupak, preupitao ga o njemu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu na to reče: tako mi onoga u čijoj je ruci moja duša, doista ona, misleći na suru El-Ihlas, ima vrijednost trećine Kur'ana. Bilježi Buhari. Dobro, dakle, za vas maksimalnih 20 poena u ovoj prvoj igri, a mi ćemo vidjeti kako glasi drugo pitanje za našeg drugog takmičara. Koliko vrata ima džennet? Jedno, troje, osmoro ili četvoro? Moj odgovor pod C, 8. Dakle, naš odgovor je pod C, 8 i to je tačan odgovor. I za vas još 10 poena i maksimalni 20 u ovoj igri. U hadijskim zbirkama Buharije i Muslima bilježi se hadis Ebu Hazima koji on prenosi od Sehla bin Sa'ida. Naime, da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: džennet ima 8 vrata. Jedna od njih se zovu Ar-Rajan, a na njih će ulaziti samo postači. Dobro, ostalo nam je još posljednje pitanje u ovoj našoj prvoj igri, a ono je za pitanje, a ono je za takmičara broj 3, koje glasi: šta znači naziv sure Keuser?
To je hrana u džennetu, rijeka u džennetu, bašća u džennetu ili dvorac u džennetu. Mislim da je odgovor pod B, nisam siguran. Dakle, je li to vaš konačan odgovor? Konačan odgovor. Pod B, rijeka u džennetu. Haudi kelfer, da pijemo. Ovo je tačan odgovor. Još 10 poena, odnosno maksimalnih 20 u ovo našoj prvoj igri. Dakle, Keuster je rijeka u džennetu, obale su joj zlatne, voda joj teče po biseru i smaragdu, zemlja njena miriše na misk, a bijela je od snijega, bilježi i mađe hadis Božjeg poslanika. Dobro, maksimalni svi po 20 poena u ovoj našoj, da kažem, zagrijavućoj igri u ovom našem kvizu. Ali da pogledamo ipak kako to izgleda na našoj tabeli. Dakle, sva naša tri takmičara su osvojila maksimalni 20 poena u ovoj igri. Na redu je naša druga igra. 3 u 1. Druga igra. 3 u 1. Takmiče se tri takmičara. Svaki takmičar dobije po jedno pitanje. Svako pitanje ima 9 ponuđenih odgovora. Od toga su 3 tačna. Svaki tačan odgovor donosi 20 poena. Na ovoj igri se može zaraditi 60 poena. Prvo pitanje za našeg takmičara glasi: koji su sveti mjeseci u islamskom kalendaru? Safar, Rabiul Evvel, Rabiul Ahir, Ša'ban, Recep, Ševal, Muharram, Zulhidže i Džumadel Ula. Zulhidže. Dakle, Zulhidže. Rabiul Evvel. Rabiul Evvel. Šaban. I Šaban. Dobro. Idemo redom. Zulhidže je tačan odgovor. 20 poena za njega. Zatim ste rekli Rabiul Evvel. Rabiul Evvel, nažalost, nije sveti mjesec. To je mjesec u kojem se rodio Božji poslanik, ali nije svet. I kao treći ste rekli Ša'ban, mjesec koji, u kojem smo trenutno, ali nažalost ni on nije svet. Svet je onaj ispred njega, Ređeb i Muharram. Dakle, uzvišeni Allah Dželešanuhu u 36. ajetu sure Et-Teuba kaže: broj mjeseci u Allaha je 12. Prema Allahovoj knjizi od dana kada je nebesa i zemlju stvorio. A 4 su sveta. To je prava vjera. U njima ne griješite. Dakle, pored ovih koje smo pobrojali, tu su još i Zulkade. Dobro, ovo je malo bilo za nijansu teže pitanje. Očito malo niste baš upoznati sa ovom tematikom. Ne mora ništa da znači, imamo još puno igara i puno pitanja, tako da sve se to može nadoknaditi. Dakle, samo 20 poena za vas u ovoj igri. Prelazimo na pitanje za našeg drugog takmičara, a ono glasi: farzovi gusula su. Bismila, nijet, isprati usta, isprati nos, oprati lice, oprati ruke, oprati glavu, oprati noge ili oprati cijelo tijelo. Dakle, samo 3 su tačna odgovora
a ona su... Moje volje isprati usta, isprati nos i oprati cijelo tijelo. Dakle, isprati usta, isprati nos i oprati cijelo tijelo. Dobro, da vidimo da li su to tačni odgovori. Gusul je šerijatom propisano čišćenje od džunupluka, hajza i nifase. Prije samog gusula lijepo je uzeti abdest, to jest oprati prvo one dijelove tijela koji se peru prilikom abdesta. Poslije toga treba vodom saprati cijelo tijelo, da ne ostane ništa suho i naravno potrebno je zaprati usta i nos. Dakle, ovo su tačni odgovori i maksimalni 60 poena za vas u ovoj našoj drugoj igri. Ostalo nam je još jedno pitanje za našeg trećeg takmičara, a ono glasi. Koja tri poslanika od pomenutih su bila u direktnom krvnom srodstvu? Dakle, djed, sin i unuk. Adem, Idris, Ibrahim, Nuh, Ishak, Jakub, Hud, Lut i Isa. Dakle, imao jedan Božji poslanik koji je imao sina Božjeg poslanika i unuka Božjeg poslanika. Ko su oni? Ishak i Jakub. Dobro. Dakle, Ishak i Jakub. Ko je treći? Ibrahim. Kad smo kod Ibrahima, Ibrahim je imao dva sina koji su bili Allahovi poslanici. Znamo za Ismaila, ali imao i Ishaka. Da li je Ishak imao sina koji je bio Božji poslanik? Jeste, imao je sina Jakuba. Čak je Jakub imao sina koji je bio Božji poslanik, a to je Jusuf. Bravo. Dakle, iza vas maksimalni 60 poena u ovoj našoj igri. Dakle, tačni odgovori su Ibrahim, Ishak i Jakub. Dobro, da pogledamo i kako stojimo sa poenima na našoj tabeli. Dakle, Izudin Demirović 20 poena u prvoj, 20 u drugoj, ukupno 40. Mirza Prelević 20 u prvoj, 60 u drugoj, ukupno 80. Isto tako i Refik Osmanović 20 u prvoj, 60 u drugoj, ukupno 80 poena. Vrijeme je za našu treću igru. Ko je brži? Treća igra. Ko je brži? Takmiče se tri takmičara. Svaki takmičar ima taster. Ko se prvi javi, odgovara na pitanje. Za tačan odgovor dobija 20 poena. Za netačan odgovor oduzima mu se 10 poena. U ovoj igri ima 10 pitanja. Takmičarima sve jasno, spremni. Krećemo sa prvim pitanjem, a ono glasi. Ajet, samo tebe obožavamo i samo tebe pomoć tražimo, nalazi se u kojoj suri, takmičar broj 1? Sura El-Bekare. Sura El-Bekare, nažalost, nije tačno, El-Fatiha. Minus 10 poena za našeg prvog takmičara. Pitanje broj 2. Kako se zovu meleki kazne? Ponovo takmičar broj 1. Dalje. Nema dalje. Jedino ja da odgovaram, ali mene nema tamo na spisak, ali ipak odgovorit ću. Zebanije. Dakle, još minus 10 poena za našeg prvog takmičara. Treće pitanje glasi. Koliko ima ajeta u suri Fatiha? Naš treći takmičar. 7. To je tačan odgovor.
20 poena za njega. Sljedeće pitanje glasi: ko je htio da uništi Kjabu u godini kada se poslanik alejhi selam rodio? Ponovo naš treći takmičar. Kurejši. Misli se na nekoga drugoga, poimenično. Ne znam. Ebreha, minus 10 poena. Sljedeće pitanje glasi: koliko ajeta ima u Kur'anu? Naš prvi takmičar. 6236. To je tačan odgovor. 20 poena za njega. Sljedeće pitanje glasi: melek po imenu Malik, čuvar je? Naš treći takmičar. Džehennema. Džehennema, tačan odgovor. 20 poena za njega. Da vidimo koje je sljedeće pitanje. Kako se zovu riječi poslanika alejhi selam? Naš takmičar broj 2. Hadis. Hadis. Tačan odgovor. 20 poena i za vas. Sljedeće pitanje glasi: Musa alejhi selam je imao posebnu molbu Allahu. Šta je to bilo? Takmičar broj 1. Da bude deo umeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Nažalost, ni ovo nije tačan odgovor. Misli se na molbu da vidi Allaha dželešanuhu. Dakle, još minus 10 poena za našeg prvog takmičara. Sljedeće pitanje glasi: šta znači riječ islam? Naš takmičar broj 2. Vjer. Ne. Mir. Pokornost, poniznost. Dakle, minus 10 poena za našeg drugog takmičara. I posljednje pitanje, 10. u ovoj našoj igri, glasi: šta se dogodilo kada je Sa'd ibn Mu'az radijallahu anhu umro? Takmičar broj 1. Zatresao se arš. Tačan odgovor. Allahov prijestol se potresao, odnosno arš. Dakle, 20 poena za našeg prvog takmičara. Imali smo dosta negativnih poena. Aldov, tako je igra po prirodi. Pa da vidimo kako stojimo sa bodovima nakon naše treće igre. Dakle, Izudin Demirović je u ovoj igri osvojio 10 poena, ukupno 50. Mirza Preljević je u ovoj igri osvojio 10 poena i ukupno ima 90 poena. Refik Osmanović u ovoj igri je osvojio 30 poena i ukupno ima 110. Dakle, najslabiji, odnosno takmičar sa najmanje poena od dosadašnje tri igre je Izudin Demirović, od kojega ćemo se, nažalost, morati poselamiti nakon ove naše treće igre. Uf, želja da stignete protivnike u ovoj trećoj igri, izgleda da je bilo presudno. Očigledno. A da, za hajr. Za hajr. Drago mi je bilo, ovo je moje prvo iskustvo u kvizovima. Tako da nadam se boljem u sljedećem. Inšala, inšala. I kod nas ovo je pilot projekat. Nadam se da ćemo nastaviti sa ovim projektom, pa vas očekujemo u nekim drugim serijalima. Ako bude. Naravno, nećete otići praznih ruku iz našeg studija, a za to su se pobrinuli naši sponzori. Prije svega izdavačka kuća El Kelimeh, koja će vam pokloniti jednu vrijednu knjigu. To je hadis i hadijske znanosti, dakle hadisi Božih poslanika, odabrani hadisi. Zatim, naš drugi sponsor je Fakultet za islamske studije i Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru, koji vam poklanjuju jednu lijepu hediju, majicu, rukovnik, privezak, hemijsku i tako dalje. Dakle, ovaj poklon ćete moći preuzeti pri izlasku iz našeg studija. Želim vam sve najbolje u daljem radu i životu. Do sljedećeg nekog druženja. Esselamu alaikum. Alaikum salam. Vrijeme je za našu finalnu igru. Znam da znam. Finalna igra. Znam da znam. Takmiče se dva takmičara. Oba takmičara dobijaju po tri pitanja. Svako pitanje ima 4 ponuđena odgovora. Tačan odgovor donosi 50 poena. Netačan odgovor pruža šansu drugom takmičaru da odgovori na pitanje.
za tačan odgovor dobija 20 poena. Na trećem pitanju takmičari imaju mogućnost da aktiviraju duplu opciju. Ako tačno odgovore na svoje pitanje, dobiju 100 poena. Ako netačno odgovore na svoje pitanje, oduzima im se 20 poena. Krećemo sa našom četvrtom igrom. Prvo pitanje za našeg takmičara glasi: šta je zekum? Dvorac u džennetu, drvo u džehennemu, užareno kamenje ili rijeka u džennetu? Moj odgovor pod B, drvo u džehennemu. Pod B, drvo u džehennemu. Ovo je tačan odgovor. I osvojili ste 50 poena na ovo pitanje. I tada ćete vi, o zabludjeli, koji poričite oživljenje, sigurno s drveta zekum jesti. Sura El Vakija, 51. i 52. ajet. Dakle, mufesiri kažu da se drvo zekum hrani iz ponora vatrom, kao što se obično drvo hrani hladnom vodom. Stanovnici džehennema koji budu iznad njega će se morati spuštati do njega kako bi ga jeli, a oni koji budu ispod njega morat će se penjati do njega. Dobro, da vidimo kako glasi pitanje za našeg sljedećeg takmičara. Događaj pokušaja rušenja Kjabe od strane Ebrehe spominje se u kojoj suri? El Asr, El Humeze, El Fil ili El Buruđ? Mislim da je odgovor pod C, El Fil. Pod C, El Fil. Dobro. Na što je došao Ebreha? Na devi, na konju, na? Na slonu. Na slonu. Slon je na arapskom fil. Dakle, ovo je tačan odgovor. 50 poena za vas. Sura El Fil je 105. sura u Kur'anu i ima 5 ajeta. Objavljena je u Mekki. U prijevodu glasi: zar nisi čuo šta je sa vlasnicima slona gospodar tvoj učinio? Zar lukavstvo njihovo nije omeo i protiv njih jata ptica poslao, koje su na njih grmenje od gline pečene bacale, pa ih je on kao lišće koje su crvi istočili učinio? Dobro. Dosta vam dobro ide i u ovom posljednjem krugu. Da vidimo kako glasi drugo pitanje za našeg takmičara. U jednoj od sura Allah Dželešanuhu se kune vremenom. Koja je to sura? Izgleda da znate. Nećete čekati ni ponuđene odgovore. El Fatiha, El Qiyame, El Asr ili El Vakija? Sura El Asr. Sura El Asr. Znate li što znači El Asr? Vrijeme. Tako mi je vremena. Tako mi je vremena, dakle. Ovo je tačan odgovor. Još 50 poena za vas. Sura El Asr je 103. sura u Kur'anu. Sastoji se od 3 ajeta. Jedna je od 3 najkraće kuranske sure. Objavljena je u Mekki. Kaže se u njoj: tako mi vremena, doista su ljudi na gubitku. Samo ne oni koji vjeruju i dobra djela čine, i koji jedni drugima istinu preporučuju, i koji jedni drugima preporučuju strpljenje. Dobro, da vidimo koliko je strpljiv naš takmičar broj 3. Pitanje za njega glasi: Ishakova alejhisselam majka je bila?
Merijem, Hadžara, Asija ili Sara? Sara je bila od Ibrahima, ali i sada ne mogu da isključim. Merijem isto nije. Nisam siguran između C i B, da li je Hadžar ili Asija. Odlučit ću se za C, Asija. Pod C, Asija. Dobro. Ovo je, nažalost, netečan odgovor. Pružili ste šansu konkurentu da odgovori na ovo pitanje, pa da čujemo njegov odgovor. Konačan odgovor pod B, Hadžar. Pod B, Hadžar. Ni ovo nije tačan odgovor. Nekom logikom u svim kvizovima kažu ono što vam prvo padne na pamet. Takmičar broj 3 je odmah eliminisao Saru. Ne znam zašto, jer je Sara bila Ibrahimova alejhi selam žena, a ne majka. Ja sam bio siguran da Sara nije. Dakle, Isakova majka se zvala Sara. Dobro, niste iskoristili da mu preotmete pitanje, pa jedna šteta manja za naše takmičara, ali ipak nije osvojio svojih 50 poena na ovo pitanje i sada slijedi posljednje pitanje u ovom našem kvizu, a prije njega ćemo pogledati kako izgledamo sa poenima da bi znali takmičari da li da aktiviraju duplo ili ne. Dakle, u ovoj igri Mirza Pelević je osvojio 100 poena, a Refik Osmanović 50. Tabela izgleda ukupno 190 prema 160. Posljednje pitanje, prije toga da vas pitam je li aktivirate duplu opciju ili ne. Dakle, aktivirate duplu opciju. Da čujemo pitanje. Koliko je dugo trajao halifat Ebu Bekra radijallahu anhu? 2 godine? 3 godine, 4 godine ili 5 godina. Mislim da je 3 godine. Dakle, pod B, 3 godine. Nažalost, ovo je netačan odgovor. Tačan odgovor je pod A, 2 godine. Dakle, izgubili ste 20 poena. Dakle, nakon preseljenja Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, Ebu Bekr es-Sidik biva izabran i postavljen za prvog halifu. Njegov hilafet trajao je svega 2 godine. 13. godine po hidžri, Ebu Bekr se teško razbolio. Preselio je na Ahiret u 63. godini svoga života. Dobro, bacit ćemo pogled na tabelu prije posljednjeg pitanja. Dakle, stanje na tabeli izgleda ovako. 170 ukupno ima Mirza Prelević, a Refik Osmanović 160. Ukoliko bude znao svoje pitanje, bit će pobjednik ovog našeg kviza. Prije toga, da li aktivirate duplu opciju ili ne? Mislim da nema potrebe. Pa nemate potrebe, ukoliko odgovorite tačno, pobjednik ste svakojako. Pitanje za našeg takmičara glasi. Ko je od ovih ashaba bio među desetorice obradovanih džennetom? Abdurrahman ibn Auf, Ebu Hureyre radijallahu anhu, Ebu Sufjan ili Hamza? Dakle, koji od ovih ashaba je bio među desetorice obradovanih dženetom još za vrijeme svojega života? Nisam siguran između
Abdurrahman ibn Auf i Hamze. Imaju 10 koji su zagarantovani. Jedan od njih je... Ko? Mislim da je Abdurrahman ibn Auf. Dakle, pod A, Abdurrahman ibn Auf. Vaš konačan odgovor. Ovo je tačan odgovor. Dakle, on je jedan od osmorice koji su prvi primili islam. On je jedan od desetorice koji su za života obradovani dženetom. Aisha radijallahu anha prenosi: čula sam Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem kako kaže: Abdurrahman ibn Auf će pužući ući u džennet. Da još malo pojasnim, džennet je vjerovatno, Allah najbolje zna, zaradio time što je izdvajao ogromne količine imetka, a imetak je, i to je interesantna priča, imao zbog dove Rasulullaha sallallahu alejhi ve sellem kada se ženio, kada je uputio dovu poslanik za njega da mu podari izobilje, kaže Abdurrahman ibn Auf, kaže da nakon toga čak i kamen sam podigao, našao bi zlato ili srebro ispod njega. Bilo je tijesno do samoga kraja. Bodovi na kraju današnje emisije izgledaju ovako. 210 poena je osvojio Refik Osmanović, koji je ujedno i pobjednik današnje emisije, a 170 Mirza Prelević. Mirza Prelević je, nažalost, u posljednjem pitanju malo kiksao i izgubio vodeću poziciju, tako da je ispao iz daljeg takmičenja. Mirza, utisci? Da, svakako da sam zadovoljan učešćem u kvizu. Drago mi je da sam u ovom pilot projektu bio jedan od učesnika. Čestitao bih pobjedniku, svakako zasluženo je pobedio. Kod ovog zadnjeg pitanja bio sam u dilemi 2 ili 3 godine, nisam bio siguran, ali eto, pogrešno sam odgovorio. Zahvaljujem. Jedno lijepo iskustvo. Svakako. Nastavite da nas pratite, da učite i naravno prijavite se u nekom sljedećem serijalu. A kao i prethodni takmičarni, vi nećete odavde otići prazni ruku. I za vas imamo set poklona koje su obezbijedili naši sponzori. To su izdavačka kuća El Kelime, koja vam poklanja zbirku hadisa, kao i jedan set koji vam poklanja Internacionalni univerzitet u Novom Pazaru, a tu su još od sponzora i Fakultet za islamske studije. Paket možete preuzeti pri izlasku iz našeg studija. Želim vam sve najbolje. Assalamu alaikum. Naš večerašnji pobjednik jeste Refik Osmanović. Isplatio se dolazak iz Berlina. Vaši utisci? Pa obzirom da je ovo moje prvo iskustvo na javnom natjecanju u kvizu općenito, zadovoljan sam. Malo trema učinila svoje. Bilo je nekih pitanja koje bi, na primjer, iz dnevne sobe mnogo lakše odgovorio, ali eto, dobro je, u svakom slučaju zahvaljujem se. Sve u svemu dobro je, lijepa bila emisija, mala nijansa je odlučila, tako obično i biva. To je čast i zadovoljstvo. Hvala vam puno, zaista obojici, na prijavi i na učešću u ovome kvizu. A vama, poštovani gledalci, se zahvaljujem na pažnji i do sljedećeg druženja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.